Svi smo svedoci da svakodnevno kroz Srbiju i Pančevo svakog dana prolazi sve više migranata i tražilaca azila. To su ljudi koji iz svojih zemalja beže zbog sve većeg nasilja. Najviše ih ima iz Afganistana, Sirije, Iraka, afričkih zemalja, kaže Rado Đurović, izvršni direktor Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila. Na tom putovanju Pančevo i Srbija je samo usputna stanica ka Evropskoj uniji. Mi pokušavamo da u sredinama gde se nalaze tražioci azila dignemo malo svest, da ukažemo na osnovne pravni okvir onoga što su prava obaveze tražilaca azila, ali isto i naših građana, i da u stvari motivišemo one pojedince i u Pančevu i drugde koji su voljni da pomognu, koji imaju neku, da kažem, humanu aspiraciju da pomognu ljudima koji prolaze kroz Pančevo, isto tako novinarima, mladim aktivistima, kažem, ljudima koji dolaze u susret i žele da pomogu novim ljudima da znaju kako i na koji način. Put kojim prolaze azilanti i migranti je vrlo opasan, krijumčari ljudima ih maltretiraju, često se dešava da budu opljačkani, decu im kidnapuju i traže za njih otkup. Ima dosta dece starosti od 7 do 18 godina koja sama putuju, naročito iz Afganistana, u potrazi za boljom budućnošću. Kada stignu u našu zemlju, od aktivista Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila, azilanti i migranti dobijaju pravnu i psihosocijalnu pomoć, kaže Jovana Vinčić, pedagoškinja. Ono na čemu mi radimo jeste organizovanje bilo grupnih, bilo individualnih savjetovanja i radionica o kulturološkim razlikama, o higijeni, o rizicima, kako da pravovremeno prepoznaju da su potencijalne žrtve trgovine, da prepoznaju nasilje u porodici, to je nešto što psiholog radi i pokriva. Takođe, jedan veliki deo posvećujemo deci i organizovanju strukturiranih aktivnosti za njih u samim centrima za azil i pripremu za školu. Imali smo nekoliko primjera dece koja su pošla u školu u ovim lokalnim sredinama, časove srpskog jezika. Za vreme trajanja treninga prisutni su upoznati sa pravima i obavezama tražioca azila, ali i pravnim okvirima u kojima mogu da se kreću svi koji žele da pomognu azilantima, kao i sa time odakle najviše azilanata dolazi, koje su odlike pojedinih grupa. Pa s obzirom da su usko usmereni ovi treninzi, oni daju velike rezultate, jer upravo su to ljudi koji interesuju, koji dolaze u susret i oni koji u budućnosti treba da budu okosnica nekog sistema podrške. Vrlo brzo će da se cijela sistem podrške razvija, isto tako će i sredstva da dolaze iz inostranstva koje će podrazumevati donacije usmerene upravo na asistenciju ovim ljudima. Mladi će početi polako i ovim da se bave sve više, čak možda u okviru svojih redovnih aktivnosti, ili ovaj fenomen koji je jedan vrlo značajan i nov za našu zemlju. Migracija je baš zapljusnula Srbiju i ona će morati da reaguje. Sve više će biti potreba da se reaguje, a ovi ljudi sada, koji su najbliže tražiocima azila, će biti neka okosnica u budućnosti kroz svoje profesije onih koji će pomagati i govoriti ovim ljudima. Broj azilanata i migranta je u stalnom porastu. Ove godine u Srbiji je registrovano 3 puta više azilanata nego prošle godine, a do kraja godine očekuje se da oko 30.000 ljudi zvanično zatraži azil. Projekat podrška uživanju prava tražilaca azila bez diskriminacije realizuje Centar za zaštitu i pomoć tražiocima azila, a koji finansira Evropska unija. Do sada su treninzi održani u Sjenici, Tutinu, Banji Koviljači, Bogovađi.